Građani Ikšića danas biraju gradonačelnika i odbornike lokalnog parlamenta. Zbog velikog snijega jutros nije otvoreno 21 biračko mjesto. Albanija i Crna Gora imaju zajedničke interese, otvorene prostore saradnje i zajednički put prema Evropskoj uniji i NATO-u, ocijenili predsjednici Alfred Mojsiu i Filip Ujenović na kraju dvodnevne posjete visoke albanske delegacije. U Srbiji obilježena druga godišnjica od ubistva premijera Zorana Đinđića. Predsjednik Srbije i Crne Gore Svetozar Marović posthumno odlikovao Đinđića ordenom Nemanje prvog stepena. Teheran odlučan da nastavi svoj nuklearni program i nijedna prijetnja, pritisak ili inicijativa neće učiniti da od njega odustane, saopštio portparol iranskog ministarstva spoljnih poslova Hamiz Reza Asefe. Sjutra oblačno, na jugu kiša povremeno, u centralnim i sjevernim predjelima prije podne slab snijeg, krajem dana i tokom noći padavine će prestati uz postepeno razvedravanje, temperatura do 14 stepeni. Dobro večer, poštovani gledalci, gledate drugi dnevnik televizije Crne Gore. Oko 54.000 Nikšićana sa pravom glasa danas biraju gradonačelnika i odbornike lokalnog parlamenta. Na izborima učestvuje 8 političkih partija, 2 koalicije i 7 kandidata za prvog čovjeka grada. Zbog velikog snijega, kako je i ranije prognozirano, 21 biračko mjesto nije otvoreno. Izbore u Nikšiću prati kolega Mitar Vučković. Mitre, dobroveče i da li se čujemo? Čujemo se, dobroveče Siniša. Kako teče izborni proces u Nikšiću danas? Pa izbori u Nikšiću utisak je za sada protiču u fer i demokratskoj atmosferi uz neke manje nepravilnosti koje ipak ne mogu uticati na njihovu regularnost. Sudeći po dosadašnjem razvoju situacije, nema razloga da tako ne bude i sve do zatvaranja birališta u 21 sat. Ono što je obilježilo ove izbore, a na što smo i u našim prethodnim informativnim emisijama ukazivali, jeste nemogućnost organizovanja glasanja na 22 biračka mjesta u snijegom okovanim Golijskim i Banjskim selima, gdje je upisano oko 2000 glasača, što je 2,96% ukupnog biračkog tijela u ovoj opštini i bezmalo dovoljna kvota za odbornički mandat. Svakako treba napomenuti da se izbori održavaju u otežanim uslovima, da na nekim biračkim mjestima na seoskom području nema struje, a prilično su loše i telefonske komunikacije. Studija. Kakva je izlaznost, u stvari dokad imaš podatke o izlaznosti, kakva je izlaznost Nikšićana? Imam informaciju da je u 14 sati izlaznost bila 41%. Kako je bilo u popodnevnim satima? Pa ja, što se tiče opštinske izborne komisije, raspolažem sa podacima od 19 sati. Ti podaci govore da je do 19 sati glasalo, dakle, 66% građana na 110 otvorenih biračkih mjesta, što je s obzirom na uslove u kojima se izbori održavaju, dosta dobra izlaznost. Inače, izbore prate i posmatrači Evropske unije, CDT-a i CEMI-a. Prema informacijama iz CDT-a, oni raspolažu inače podacima do 18 sati, glasalo je 64,9% ili 34.600 birača. Predstavnici te nevladine organizacije inače ukazuju da su primijećene nepravilnosti, posebno, kako navode, u radu biračkih odbora, koje se uglavnom odnose na sprovođenje izborne procedure, što upućuje i na to da birački odbori nisu dovoljno edukovani za njeno sprovođenje, smatraju u toj nevladinoj organizaciji. Podaci CEMI-a također od 18 sati govore da je glasalo 64,2% birača od 91% ukupnog biračkog tijela koje su uspjeli pokriti. U toj nevladinoj organizaciji također navode da za sada nijesu primijetili veće nepravilnosti koje bi mogle uticati na ponavljanje izbora na biračkim mjestima na kojima je danas organizovano glasanje. Studio. U kontaktu si dakle sa predstavnicima CDT-a i CEMI-a. Kada su najavili prve projekcije rezultata izbora u Nikšiću? Da, u pravu si, iz CDT-a i CEMI-a preliminarne, dakle prve rezultate ovih prijevremenih lokalnih izbora u Nikšiću najavljuju večeras oko 22 sata, dok u opštinskoj izbornoj komisiji ističu da će prvi glasački materijal sa birališta u opštinsku izbornu komisiju pristići tek oko 22 sata i 30 minuta, a prema riječima predsjednika opštinske izborne komisije Milorada Đurovića, prve rezultate izbora trebalo bi očekivati u naredna 2-3 dana. Mitre, hvala na ovom uključenju. A mi, poštovani gledalci, opširni izvještaj o izborima u Nikšiću emitovat ćemo u trećem dnevniku kada će nam gosti biti predstavnici CEMI-a i CDT. Nadamo se saopštiti prve projekcije rezultata današnjih izbora. Vidimo dalje.
Albanija i Crna Gora imaju zajedničke interese, otvorene prostore saradnje i zajednički put prema Evropskoj uniji i NATO-u. Ocijenili su predsjednici Alfred Mojsiju i Filip Ujanović na kraju dvodnevne posjete visoke albanske delegacije. Mojsiju je danas obišao Crnogorski univerzitet, Državni muzej na Cetinju i opštinu Ulcinj. Domaćin albanskom predsjedniku u Državnom muzeju na Cetinju bio je crnogorski predsjednik Filip Ujanović. Albanskom državniku je u toku obilaska dvora kralja Nikole i vladinog doma predočena istorija i kultura Crne Gore. Dvojica državnika izrazila su zadovoljstvo saradnjom Albanije i Crne Gore, državama koje su, kako je rečeno, upućene ka evropskim integracijama. Mi smo nekoliko naroda koji naseljavaju Balkansko poluostrvo. Imamo gorku istoriju iz prošlosti, ali ne smijemo ostati taoci prošlosti. Treba da smo realistični i da gledamo naprijed. Naše dvije države imaju mnoge zajedničke interese, široke i otvorene prostore saradnje. A i zajednički put prema Evropskoj uniji i partnerstvu za mir i NATO. Kada tim putem idete sa svojim prijateljima, onda taj put i lakše i brže savlađujete. I doprinosite dobroj atmosferi i stabilnosti ukupne regije. Prethodno, albanski predsjednik Alfred Mojsiju posjetio je Crnogorski univerzitet. Rektor Univerziteta Crne Gore Ljubiša Stanković upoznao je najvišeg zvaničnika Albanije Alfreda Mojsijua sa radom Crnogorskog univerziteta i reformama u skladu sa Bolonjskom deklaracijom. Stanković je podsjetio na zajedničke projekte Crnogorskog i Univerziteta u Skadru i istakao značaj programa za učitelje na albanskom jeziku. Albanski šef države, Alfred Mojsiju, iskazao je zadovoljstvo zbog otvaranja studija na albanskom jeziku. To je, ističe Mojsiju, još jedan dokaz jačanja povjerenja između dvije države. Naravno, oni su građani Republike Crne Gore i kao takvi doprineće razvoju ove republike, ali istovremeno čuvajući tradiciju, jezik i običaje. Prvi predsjednik Albanije koji je posjetio Crnu Goru zaključio je da bi volio da i Ulcinj bude grad sa akademskom ustanovom. U Ulcinju je Mojsiju razgovarao sa ministrom za zaštitu prava pripadnika nacionalnih i etničkih grupa Zimom Hajdinagom i predsjednikom opštine Fuadom Nimanijem. Državna zajednica Srbije i Crna Gora je u ozbiljnoj krizi. Ocijenili su pojedini učesnici seminara posvećenog vojnim odnosima NATO-a i zemalja jugoistočne Evrope koji se održava u Dubrovniku. Trodnevni seminar u susret euroatlantskim integracijama koji bi trebalo da razmatre i reforme odbrane zemalja jugoistočne Evrope, proširenje NATO-a i Jadransku povelju, okupio je oko 150 učesnika. Seminar u prisustvu je delegacija Skupštine državne zajednice, a poziv je upućen i Crnogorskoj, koju čine predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić, poslanici Miodrag Vuković i Ferhat Dinoša, kao i general Blagoje Grahovac. Vuković je agenciji Mina kazao da je britanski predstavnik na skupu u Dubrovniku rekao da očekuju da će na referendumu iduće godine Crna Gora postati nezavisna država i da evropske integracije treba da obuhvate i tu činjenicu. A danas se navršavaju dvije godine od atentata na premijera Srbije Zorana Đinđića. Porodica, srpski državni vrh, članovi Demokratske stranke i brojni građani odali počast ubijenom premijeru. Predsjednik državne zajednice Svetozar Marović posthumno odlikovao Zorana Đinđića ordenom Nemanje prvog stepena. Na grobu ubijenog srpskog premijera Zorana Đinđića u Aleji Velikana u Beogradu na drugu godišnjicu ubistva danas su počast odali članovi porodice. Supruga Ružica sa djecom Lukom i Jovanom, predsjednik Srbije Boris Tadić i članovi njegove Demokratske stranke. Grobu su se poklonili članovi Đinđićevog kabineta, Nebojša Čović, Vladan Batić, Aleksandar Vlahović, brojni građani Beograda i Srbije. Istovremeno, srpski premijer Vojislav Koštunica, članovi njegove vlade i šef diplomatije državne zajednice Vuk Drašković položili su na spomen ploču u dvorištu vlade Srbije vijenac i odali počast Đinđiću. Također, bivši premijer Srbije Zoran Živković i ministri iz njegovog kabineta položili su vijenac ispred zgrade vlade. Predsjednik Srbije i Crne Gore Svetozar Marović posthumno je odlikovao ubijenog premijera Srbije
Srbije Zorana Đinđića ordenom Nemanje prvog stepena za veliki doprinos demokratiji koji je uručio njegovoj supruzi Ružici Đinđić. Na ceremoniji u Palati državne zajednice uz prisustvo predsjednika Srbije Borisa Tadića on je rekao da to najveće priznanje potvrđuje neraskidivu vezu između evropskih ciljeva i evropske budućnosti Srbije i Crne Gore i Zorana Đinđića. Ono je izraz najdubljeg poštovanja Srbije i Crne Gore za temelje moderne, demokratske, napredne Srbije i njenog prijateljskog, sporazumnog i evropskog života sa Crnom Gorom, rekao je Marović. Zahvaljujući za orden, kojim je njen suprug posthumno odlikovan, Ružica Đinđić je rekla da joj je priznanje utoliko draže jer se pokazalo da se osjeća dug prema živom i mrtvom Đinđiću. U znak sjećanja na Đinđića, Demokratska stranka u 17 časova u Beogradskom centru Sava organizovala skup pod nazivom Imamo samo jednu zemlju i ta zemlja ima samo nas, a odbori stranke obilježili dvogodišnjicu smrti svog predsjednika širom Srbije. Zoran Đinđić je ubijen ispred sjedišta vlade Srbije 12 pripadnika zemunskog i drugih kriminalnih klanova. A da čujemo kako građani Podgorice vide stanje u Srbiji 2 godine nakon smrti premijera Zorana Đinđića. Šta mislite o stanju u Srbiji 2 godine nakon Đinđićevog ubistva? Pa ipak to što se desilo nije se baš trebalo to da se tako desi i odradi u Srbiji, ali osjetilo se možda da ne ide tako dobro kao što je on to raspoređivao sa narodom Srbije. Oni koji su trebali da produže ono što je on počeo, potpuno su ga iznevjerili. On je bio divan čovjek i veliki, veliki Zoran. Mislim da se nije ništa promijenilo. Pa vjerojatno je stanje isto. Da li je Srbija stagnirala ili napredovala u odnosu na period kada je Đinđić bio na čelu vlade? Pa Đinđić je definitivno onako imao dosta aktualne ideje. Naravno, mislim da je on tu da bismo bili, odnosno Srbija bi bila na mnogo bržem putu ka evropskim integracijama, ali mislim da se ipak trude, isto onoliko koliko i mi. Nazadovala sam. Hoće nas da potisnu isto na isti nivo kao i njih, ali mi se ne dam. Pa ne ništa bitnije, ni u ekonomskom pogotovo smislu, u ostalom kao ni Crna Gora. Iskreno nemam pojma i baš me briga. Bitno je da je budućnost pobjedila, 4-0. Nije napredovalo uopšte. Uopšte nije napredovalo. Ja mogu da se pogledam. Pregovaračka pozicija Beograda o konačnom statusu Kosova bila bi poboljšana ukoliko bi Hagu bio izručen jedan od najtraženijih optuženika za ratne zločine Ratko Mladić, smatra vašingtonski analitičar Michael Hanlon. Prema njegovim riječima, to bi potvrdilo da je Srbija dokazala da prošlost ostavlja iza sebe i preuzima odgovornost za svoje poteze. Izručenje jednog od najtraženijih haških optuženika Ratka Mladića nije uslov da bi Srbija i Crna Gora dobile pozitivnu studiju izvodljivosti, rekao je predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić. Mladić će vjerovatno biti uslov za početak pregovora o sporazumu o stabilizaciji i za ulazak u partnerstvo za mir. Ukoliko bi on bio izručen, odmah bi počeli pregovori o sljedećoj stepenici u približivanju o sporazumu, rekao je Ljajić za večernje novosti. General Nebojša Pavković, koji je pred Haškim tribunalom optužen za ratne zločine na Kosovu, odluku o mogućoj predaji tom sudu donijeće u drugoj polovini marta, najavio je njegov advokat Ljubiša Živković. On je rekao da redovno kontaktira sa predstavnicima vlade Srbije, a u slučaju svog klijenta razgovara i sa srpskim premijerom Vojislavom Koštunicom, navodeći da general Pavković razmišlja o Hagu, a ne samoubistvu. Načelnik Generalštaba Vojske Srbije i Crne Gore Dragan Paskaš ponovo je negirao da se haški optuženici kriju u objektima Vojske državne zajednice, navodeći da to odgovorno tvrdi. Svijet. Tursku provinciju Bingol pogodio je zemljotres, povrijeđeno 8 osoba. Sirijski predsjednik najavio povlačenje svojih trupa iz Libana nakon razgovora sa izaslanikom Ujedinjenih nacija. Grčka je izabrala 6. predsjednika od ustanovljenja Republike. Teheran ne odustaje od nuklearnog programa. Teheran je odlučan da nastavi svoj nuklearni program i ni jedna prijetnja, pritisak ili inicijativa neće učiniti da od njega odustane, navodi se u saopštenju portparol iranskog ministarstva spoljnih poslova Hamida Rezea Sefija.
U saopštenju se dodaje i to da su laži hipokrizije jezgro američke spoljne politike, jer dok državni sekretar Condoleezza Rice govori o ukidanju nekih restrikcija, američki predsjednik George Bush odlučuje da produži ekonomske sankcije prema Iranu. Ranije Sjedinjene Države, Velika Britanija, Francuska i Njemačka pokrenule su akciju kojom bi primorale Iran da odustane od programa nuklearnog naoružanja. 7 osoba povrijeđeno je, a više zgrada oštećeno u zemljotresu jačine 5,7 stepeni Richterove skale koji je pogodio istočni dio Turske. Epicentar zemljotresa bio je kod mjesta Karliova u provinciji Bingol. Građani su u strahu izašli na ulice. U maju 2003. godine u toj provinciji 176 osoba poginulo je u zemljotresu. Sirijski predsjednik Bashar al-Assad rekao je da će se sirijske snage i obavještajne službe u potpunosti povući iz Libana, te da će ta operacija imati 2 etape, saopšti izaslanik Ujedinjenih nacija Terje Red Larsen. U saopštenju Ujedinjenih nacija navodi se da će se prva etapa završiti krajem marta i podrazumijeva djelimično povlačenje, dok će u drugoj vojnici napustiti tu zemlju. Red Larsen je dodao nakon razgovora sa sirijskim predsjednikom da će Asadov plan o povlačenju sirijskih vojnika iz Libana predstaviti generalnom sekretaru Kofiju Ananu sljedeće sedmice. Karolos Papuljas položio je zakletvu i postao 6. grčki predsjednik od ustanovljenja Republike 1974. Skromnu ceremoniju u skupštini bojkotovala je grupa opozicionih poslanika zbog prisustva arhijepiskopa atinskog Hristodulosa, koji je umiješan u nekoliko aktuelnih afera. Papuljas je prvi socijalista na mjestu predsjednika, a kandidovala ga je vladajuća desnica. Dosadašnji predsjednik u 2 petogodišnja mandata bio je desničar Kostis Stefanopoulos. Na juče otvorenom međunarodnom sajmu turizma u Berlinu, vodećoj berzi globalne turističke industrije, svoju ponudu predstavila je i Crna Gora. Ministar turizma Predrag Nenezić danas je sa državnim parlamentarnim sekretarom Njemačke Dietmarom Stafeltom održao konferenciju za novinare u cilju promocije naše turističke ponude i povećanja turističkih aranžmana sa njemačkog tržišta prema Crnoj Gori. Bilo je riječi i o investicijama u oblasti turizma. Ove godine smo dakle uz vrlo značajnu pomoć vlade Republike Njemačke i konkretno Njemačkog saveznog ministarstva za ekonomiju i rad bili u prilici da za vrijeme trajanja berze pozovemo jedan značajan broj potencijalnih investitora u Crnu Goru i da im prezentiramo sve one projekte koji se tiču kako privatizacije, tako i mogućnosti novih investicija u turizam u Crnoj Gori. Interesovanje za Crnu Goru je vrlo veliko i već sada možemo najaviti da je booking odličan i da u Crnoj Gori će u narednoj godini boraviti bar 35% više turista iz Njemačke nego u prošloj godini. Također, sa zadovoljstvom smo konstatovali da su njemački turoperatori povećali i broj aviona, odnosno broj letova koji lete prema Crnoj Gori. Za sada je to jedan dodatni avion, računamo na još jedan, ali mislim da je također vrlo važno napomenuti da smo bili u prilici dakle, da dogovorimo određene posjete i da već u maju mjesecu možemo očekivati jednu posjetu, jednu grupu njemačkih investitora na čelu sa našim velikim prijateljem i predsjednikom poslovnog savjeta, gospodinom parlamentarnim sekretarom, Dietmarom Stafeltom. Tokom dvomjesečnog nevremena koje je zahvatilo sjever Crne Gore, ekipe naše televizije uspijevala su da stignu tamo gdje se stići moglo, najčešće sa ekipama koje su uklanjale smetove. Tako je bilo i prije nekoliko dana na Njegovuđi, jednom od rijetkih sela do kojeg je probijen put. Tamo smo saznali kako je živjeti bez vode, bez struje, bez puta. Hoće li snijeg konačno prestati da pada i kako preživjeti ovako surovu zimu, pitanje koje ovih dana muči sve stanovnike durmitorskog područja. Ogromni snježni nanosi potpuno su paralisali život na seoskom području, a centar Žabljaka pretvorili u nestvarno lijep, ali za život nikad teži grad. Sva sela su blokirana, bez vode i struje skoro mjesec. Ovo je put, ili bolje reći snježni tunel, do jedinog mjesnog centra u opštini Njegovuđe, 4 dana nakon potpune snježne blokade. Ni ovdje još uvijek nema struje i vode, a na pitanje kako se snalaze, mještani kažu. Nikako, Boga mi, kako? Evo vidiš kako. Ojedu radimo, kidamo, čistimo, ne možemo da prođemo, evo sad ne možemo kući da prođemo, vidiš šta je ovo.
vode nemamo, kad nemamo struje, vode nemamo. Kako se snalazite? Topimo u kante, nosimo prtinama, raskidavamo, nosimo, pojimo životinju. Ali sreća nam je opet ipak takva naišla što nemamo bolesnika i toga. Gdje ima bolesnik, pridružuju se ovaj zdravstveni radnici sa skijama, izlaze u susret koliko mogu. Kopamo rupe, dižemo stubove, ali opet priroda nas nadvlada. Nadamo se da ćemo u narednih nekoliko dana dobiti tu struju, a time i vodu i normalizovati život u mjestnoj zajednici. Lopatu ne ispuštamo iz ruku ni danju ni noću. Treba se probiti do štale, torine, do sijena, a na selu smo ostali samo mi stari i Bog me onemoćali. Jada se čike Vlado Jegdić. Bili vjerovali da je bilo dana samo jedan put da ih ispuštim, da im položim. Vrlo teško. Ali kao što vidite, evo i danas pada snijeg. Pa da ima čovjek neke nade da to malo stane, pa da se ukaže te prtine, pa da... Pa gledaj, onda mi je voda. Nijesam u stanju da donesem ovcama da ih napojim. Osnovnih životnih namirnica za sada, kažu, imaju dovoljno. Najgore im je što su bez struje, pa ne mogu čuti vijesti. A što se zamrzivača i frižidera tiče, na ovim temperaturama im i ne trebaju. Tu, kažu, nijesu pretrpjeli nikakvu štetu. A za vodu se snalaze. Topi snijeg, Boga mi, i za jelo, i za piće, i za život. 83-godišnji Boško Zeković je jedan od najstarijih šaranaca. Ni on, kaže, ne pamti ovako surovu zimu. Boga mi, do sada smo imali i hrane i lijekova i sve, a bojim se ako ovo potraja neće, nadam se. Teško bi se prolazilo. Od Žabljaka i Njegovuđe dalje se nije moglo, jer su sva ostala durmitorska sela zavijana i praktično odsječena od svijeta. Snijeg na ovom području i dalje neumoljivo pada, ali valjda će se nekako preživjeti, ističu durmitorci. Doći će valjda i ovdje Đurđevdan. Tako je bilo na Njegovuđi prije nekoliko dana, a sada čujemo kakvo je stanje na putovima u Crnoj Gori danas. Zbog snježnih nameta neprohodni su putevi Nikšić, Šavnik, Žabljak, Plužine, Šćepan polje, Mateševo, Andrijevica, Mateševo, Lijeva rijeka, Cetinje, Njeguši. Magistralni put Podgorica, Kolašin, Mojkovac prohodan je za sve kategorije vozila, s tim što se teretna vozila i autobusi propuštaju naizmjenično na Crkvinama i u Trebaljevu. Na magistralnom putu Podgorica Kolašin zbog sanacije Kosine u mjestu Rabuša Smokovac saobraćaj se svakodnevno obustavlja u terminima od 11 do 13 i od 16 do 17 sati. Na magistralnom putu Bar Petrovac zbog izgradnje priključka prema tunelu Sozina saobraćaj se od Hajnehaja do Sutomora obavlja naizmjenično za sve kategorije vozila. Na magistralnom putu Nikšić-Plužine saobraćaju samo terenska vozila i putnička vozila uz upotrebu lanaca. Vozila se propuštaju naizmjenično. Kamionima sa prikolicom i šleperima je zabranjeno kretanje na putevima Mojkova sa Đurđevića Tari i Rožaje Kula. Zimska oprema je obavezna na svim putevima u sjevernim i centralnim predjelima Republike. Kultura. Kamerni orkestar Makedonske filharmonije pod dirigentskom palicom Vijetnamca Le Phi Phi-a predstavio se sinoć na velikoj sceni Crnogorskog narodnog pozorišta u okviru festivala A Tempo. Kamerni orkestar Makedonske filharmonije priredio je podgoričkoj publici još jedno prijatno muzičko veče. Četvrti A Tempo festival bio je prilika da uvježbani članovi orkestra pokažu muzičko umijeće i opravdaju istaknuto mjesto koje zauzimaju u kulturi Makedonije. Svirali su dijela Prokofijeva, Čimaroze, Nikolovskog i drugih. Kamerni orkestar Makedonske filharmonije njeguje širok repertoar od baroknih do dijela savremenih autora, a izvođenje savremenih makedonskih kompozitora jedan je od važnijih zadataka tog orkestra osnovanog 1953. godine. Vijetnamac Le Phi Phi angažovan je kao dirigent Makedonske filharmonije sa kojom je ostvario zapažene rezultate. Zadovoljni smo od tople atmosfere publike. Publika vas je prihvatila pozitivno? Da, se osjeća u sala u teku koncerta, da, pozitivno. I jako prvo sam u Podgorici, odmah se
osjećam kod kući. Solista Gordana Josipova-Nedeljkovska diplomirala je i magistrirala oboe na Fakultetu muzičkih umjetnosti u Skoplju. Pa nastupavam u Podgorica pred publikata. Imam nastupavano u Herceg-Novi pred godini nalazat, ušte za vremeto kogo bev student. Posle dobivanjato na jedna nagrada vo Zagreb na natprava na muzičke umjetnici. Međutoa u Podgorica nastupavam prv pat i mnogo mi je drago što publikata beše zadovoljna od mojeg nastupa. Večeras će se na sceni Crnogorskog narodnog pozorišta predstaviti francuski trio Lorraine Boutreau. Fudbaleri budućnosti ubilježili su prvu pobjedu u proljećnom dijelu šampionata. U 18. kolu savladali Beogradskog Hajduka 4-0. Ostali rezultati: Crvena zvezda Vojvodina 3-0, Borac Ofka Beograd 0-2 i Železnik Zemun 1-0. Sjutra se sastaju Radnički Beograd Čukarički, Smederevo Sutjeska i Hajduk Kula Partizan. Susret Obilić Zeta je odložen. Na tabeli vodi Crvena zvezda sa 44 boda, vječiti rival sa utakmicom manje ima 41 bod. Zeta je treća sa 35, budućnost peta sa 27, a Sutjeska deveta sa 19 bodova. U opasnoj zoni su Čukarički, Radnički Beograd, Obilić, Borac iz Čačka i Železnik, dok sve manje nade ima za Hajduk iz Beograda. Pobjedom nad Beogradskim Hajdukom, fudbaleri budućnosti zabilježili su prvi trijumf u proljećnom dijelu šampionata, osmi ove sezone. Nešto više od 2000 gledalaca vidjelo je dobar fudbal pod Goricom i, što je bitnije, danas efikasne Purovića, Burzanovića i Boškovića, koji je ušao kao rezerva i postigao dva gola. Iako je tempo u odnosu na drugo poluvrijeme bio brži u prvom, vidjeli smo samo gol. Domaćin je najprije zaprijetio u 6. minutu kada je Purović propustio da savlada Milekića, a ovo umalo nisu kaznili gosti. 5 minuta kasnije ispetao se danas najbolji odbrani Hajduka, stari Vuk Kuzman Babeu. U 21. minutu sjajan prodor Gorana Burzanovića, još bolji centaršut. Ovog puta Purović ne griješi, 1-0. U 36. minutu gosti su propustili još jednu priliku da eventualno izjednače. Međutim, Dragan Popović nije uspio da bolje reaguje. 5 minuta nakon što je krenulo drugo poluvrijeme, Plavi vode sa 2-0. Hajduku nije uspjela ofsajd zamka, što je iskoristio Igor Burzanović i postigao 8. gol u sezoni. Isti igrač u 74. minutu dodao je loptu Ivanu Boškoviću, koji je sjajno šutirao sa ivice 16-terca i kao 3-0. Minut prije kraja, po drugi put u listu strelaca upisao se Ivan Bošković, koji je spretno i odlučno reagovao i postavio konačan rezultat budućnost Hajduka 4-0. Većeg dijela dana bilo je umjereno do znatno oblačno. Slabih padavina povremeno je bilo u sjevernim predjelima. Duvao je umjeren u sjevernim predjelima jak južni i jugoistočni vjetar. Temperatura između 0 u Kolašinu i Žabljaku i 13 stepeni u Herceg-Novom i Tivtu. Sjutra oblačno, na jugu i primorju kiša povremeno, u centralnim i sjevernim predjelima u jutarnjim i ranim prijepodnevnim satima slab snijeg, a tokom dana kiša mjestimično. Krajem dana i tokom noći prestanak padavina uz postepeno razvedravanje. Duvaće umjeren do pojačan južni i jugozapadni vjetar. Temperatura iz jutra u sjevernim predjelima od minus 2 do 6, na jugu od 7 do 10 stepeni. Dnevna na sjeveru od 4 do 9, a na primorju od 12 do 14 stepeni. Još jednom pregled najvažnijih vijesti dana. Građani Nikšića danas biraju gradonačelnika i odbornike lokalnog parlamenta. Zbog velikog snijega jutros nije otvoreno 21 biračko mjesto. Albanija i Crna Gora imaju zajedničke interese, otvorene prostore saradnje i zajednički put prema Evropskoj uniji i NATO-u, ocijenili predsjednici Alfred Mojsiju i Filip Vujanović na kraju dvodnevne posjete visoke albanske delegacije. U Srbiji obilježena druga godišnjica od ubistva premijera Zorana Đinđića. Predsjednik Srbije i Crne Gore Svetozar Marović posthumno odlikovao Đinđića ordenom Nemanje prvog stepena. Teheran odlučan da nastavi svoj nuklearni program i nijedna prijetnja, pritisak ili inicijativa neće učiniti da od njega odustane, saopštio port parol iranskog ministarstva spoljnih poslova Hamid Reza Sefi. Gledali ste drugi dnevnik televizije Crne Gore. Hvala na pažnji i prijatno večer.